Mogu da kažem sa velikim zadovoljstvom da je ovo bio veoma uspešni okrugli sto na kome smo razmenili mišljenja i na kome smo dali odgovore na određena pitanja i isto tako objasnili određene aktivnosti. Na kraju dogovoreno je da naša saradnja i naročito kontakti budu češći nego što su do sada bili, iako se oni ne moraju nužno da odnose samo na FIK, već na sve preduzetnike koji rade u ovoj zemlji, a isto tako da ćemo uvažavati preporuke iz Bele knjige, kao i u pripremi određenih propisa konsultovati se sa njima. Sa druge strane, Savez stranih investitora i uopšte strani investitori budno prate na događaje u našoj zemlji i nakon krize možemo očekivati značajnija ulaganja sa njihove strane.